Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu i dobro nam došli u još jednu našu seriju druženje u potrazi za znanjem ili da se podsjetimo na ono što znamo ili ono što primjenjujemo, a možda ga ne primjenjujemo kako treba, pa bismo to trebali malo popraviti. A vjera je sva je vjera u savjetu, da jedni drugima savjetimo i preporučujemo ono što je bolje i što je ispravnije. Za večeras smo odabrali temu da govorimo kako se ponašati u džamiji. Jer tu smo primijetili dosta naših propusta od ljudi kako ulaze u džamiju lijevom nogom, kako sjedaju u džamiji, kako popunjavaju safave, kako se ponašaju u džamiji. Pa je bitno da skrenemo pažnju na neke stvari, jer naš din islam je ljepota i čistota i savršenstvo i nema razloga da se to ne primijeti, da se ne primjenjuje u svemu onome što radimo, posebno ono što je vezano za tako jedan veliki ibadet kao što je namaz. U suru Teubi kaže svevišnji gospodar: "Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wa yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin." Doista Allahove kuće gradi, održavaju oni koji vjeruju Allaha, koji vjeruju u sudnji dan, koji namaz obavljaju, koji daju zekat, koji se ne boje nikoga osim Allaha dragog, oni su na pravom putu. Stoga sav naš odnos prema Allahovim kućama, džamijama treba da bude u skladu s ovim kuranskim ajetom sure Teube, da nam briga o džamiji bude možda bitnija i važnija nego briga i uređenje naše vlastite kuće. Jer ovo je ipak Allahova kuća. Ja i ti kada uzmemo abdest i kada krenemo u džamiju polako, svakim našim korakom se brišu grijesi, a podiže deredža. I sve dok ne uđemo u džamiju, mi smo sve u namazu. Dakle, krenuo si otpočeti tamo nekoliko kilometara, možda si sjeo u auto, nema veze. Ali si krenuo sa nijetom da obaviš namaz u džamatu, čitavo to vrijeme se to broji da si u namazu. I zbog toga taj put od kuće do džamije provodimo ga u zikru, spominjanju Allaha, u istikfaru, da tražimo da Allah drago oprosti. Donosimo salavate na Allahov poslanika alejhi selam, da se što ljepše pripremimo za taj svečani trenutak, a rekli smo da je namaz moj i tvoj razgovor sa gospodarom. Sad kada dođemo pred džamiju, kada se izuvamo, treba one cipele ostaviti na mjesto. Jel, u svakoj džamiji ima tamo polica, da li ispred džamije, ima i u džamiji. Ako si dok si došao u džamiju, nisi imao abdesta, pa si našao tamo one papuče da odeš do abdesthanije, isto tako lijepo i vrati na njihovo mjesto gdje si ih našao. Onda fino lijepo uniđeš u džamiju, ostaviš one svoje cipele na policu redom. Ako nema nikoga, ti bar ne kreni s redom, jednim da se zna od početka police pa da drugi nastavi. Ne znam, imamo tu nekih stvari koje je teško objasniti stvarno. Mi koji padamo Allahu na seždu, kada dođemo, postavimo na cipela jedna tamo, jedna vamo. Ostavili smo obuću, ulazimo u Allahovu kuću. Ulazimo desnom nogu. Mnogo smo primijetili naših džematlija koji dolaze u džamiju, ulazi lijevom nogom. Lijevom nogom izlazimo iz džamije, ali ulazimo desnom nogom. Kažemo bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, u ime Allaha ili s imenom Allaha, neka salavat i salam njegovog poslanika, i učimo dovu svevišnjem gospodaru: Allahumma iftah lana abwaaba rahmatik. O gospodaru naš, otvori nam vrata tvoje milosti. Onda nazovemo selam. Ako nema nikoga, ima meleka.
onda smo dužni, svakako ako ima oni koji su u džamiji, oni su dužni da nam odgovore na selam. Rekli smo šta je selam, to je jedna veza koja spaja mene i onoga ko mi nazivam selam, da nam ojača i da budemo bliži i da jedni druge više volimo i još jače zavolimo. Ako taj koji klanja, ako taj koji u džamiji ako klanja, onda će samo išaretom pokazati da ti ne može odgovoriti kao što je Allahov poslanik alejhi selam radio, ali će ti kasnije kada završi sa namazom odgovoriti tebi na selam. Onda sjedaš redom, ideš polako, popunjavaš safove redom. Jer kaže Allahov poslanik alejhi selam, jedan od odlika njegovog umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste da su safovi njegovog umeta poput safova melika. A to znači da ih popunjavamo redom i da ne ostavljamo praznine. Prvi saf ima svoju posebnu vrijednost. Jazuk ti je i veliki ti je promašaj ako si došao ranije pa nisi sjeo u prvi saf. Za prve safove Allah dragi spušta posebnu svoju milost. I kaže Allahov poslanik alejhi selam, kada biste znali kolika je vrijednost prvog safa, bacali biste strijele da vidite ko će prvi proći u prvi saf. Ima jedna anegdota vezana za šejh Kiška, jednog poznatog alima u Egiptu, koji kada bi održio hudbu, onda bi ga policija od nas provela u zatvor. Pa bi on na početku hudbe rekao Assalamu alaikum, posebno na ovi svima redom, osim ovih koji su u prvim safovima. Onda su ga kasnije pitali, dobro šejh, pa znamo koja je vrijednost prvog safa, zašto za njega nema salama? Kaže, zato što su sve udbaši, dakle tajna policija Egipta koja je došla samo da sluša, da snima ono što će on da govori. I onda popunjavamo dalje safove. Lijepo je kada čovjek uđe u džamiju i da klanja 2 rekata tahijetul mesdžid. Da se zahvali Svevišnjem Gospodaru, da iskoristi to vrijeme. Ali kaže Allahov poslanik alejhi selam, najbliži njemu će biti na sudnjem danu oni koji su imali najviše seđdi. Kada se počne da uči ezan, naša obaveza je da ponavljamo za mujezinom ono što on uči. Allahu akbar, Allahu akbar, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu anna Muhammadan rasulullah, ašhadu anna Muhammadan rasulullah. Kada on kaže hayya ala salah, la hawla wa la quwwata illa billah, la hawla wa la quwwata illa billah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nakon la ilaha illallah kažemo Muhammadan rasulullah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina Muhammedin, da učimo onu dovu posle ezana koju molimo Svevišnjeg Gospodara da Allahu poslaniku alejhi selam, kako on kaže na sudnjem danu, ima jedno posebno mjesto, ja molim Allaha da meni Allah da to mjesto. I mi kada učimo tu dovu posle namaza molimo Allaha drago da našem miljeniku, na našem šefađi doista podari to posebno mjesto na sudnjem danu. Obavljamo dakle sunnete ili ako klanjamo odmah akšam, klanjamo farze i slijedimo imama. Zašto hoću da ovo posebno naglasim? Nama je svima jasno da u islamu imamo 4 pravne škole. Ali je šerijatsko pravilo kada dođeš na neko mjesto u kojem se klanja po nekom mezhebu, tvoja je obaveza da klanjaš po tom mezhebu, da ne bi pravio razdor. Nemaju svi ljudi dovoljno znanja da znaju da razlikuju koji je hadis jači, koji je slabiji, koja je argumentacija jača pa da on može da vaga. I zbog toga je ono što imamo kod nas, a mislim da nam je to doista nepotrebno. Imate recimo slučajeva da momak ili momci dođu u džamiju, onda će stoji, čekaju oni ezan na sred džamije. Ili recimo kada čitav džemat zikri posle namaza, zajednički učestvuju u zikru, a oni to završe prije, imate osjećaj kao da namjerno radi, kada imam počne da uči dovu, onda oni ustanu i izađu napolje. Ima nešto što je ispravno, što nije ispravno, ali ima nešto što je od edeba, od jednog odgoja.
da ne remetiš kompletan ambijent džematski. Zbog čega je džamija bitna? Zbog čega je bitno da ja i ti kada dođemo u džamiju dobijem nagradu 25 ili 27 sevapa bolje nego da smo obavili oko svoje kuće. Zašto? Zato da bismo bili blizu jedni drugi, da bismo znali za jedni druge, da bismo pomagali, razumjeli, saosjećali se jedni sa drugima, a ne da bismo provocirali ili vrijeđali ili činili nelagodu jedan prema drugom. Zato imate, dakle, kao u hanefijskom mezebu, dakle, noge raširite koliko stojite. Onda imate momaka koji dođe pa raširi noge, ovako on stoji. Kako ćemo onda zbiti safove? Kako će biti zbijeni safovi rame uz rame? Ako sam ja raširio noge ovako, kako? Onda se mora kasnije vratiti za ruku i onda ostane praznina. Bitno je ovo, da se spoji rame uz rame, da ti osjetiš svoga brata kraj sebe, da se možeš na njega osloniti. To je ta vrijednost. Sve ono što remeti jedan džamijski ili džematski ambijent nije lijepo raditi. Jedna od tih stvari jeste kada kreneš u džamiju, gledaj šta si obukao. Gledaj kakva ti je košća ili majica. Da li tamo na leđima piše nešto? Da li ima neka slika ili neki sadržaj? Da li je to made in Italy ili England? Onaj iza tebe koji klanja, on htio ne htio. Šetan radi i u namazu dok smo. On čita tamo da vidi gdje je to proizvedeno, ili to markirano, ili to Italija, ili to Engleska. Nemaš potrebe da čovjeka za sebi ometaš u namazu. Kaže Allah, poslanik alejhi selam, slušajući naredbu Svevišnjem Gospodaru, kada kreneš u džamiju, obudi se lijepo, namiriš se, sredi se. Da bude ugodno tebi, ali da bude ugodno i onome kraj tebe. Zato kaže Allah, poslanik alejhi selam, kada ideš bijeli luk, praso i ostalo, ne idi u džamiju. Nemaš pravo da uznemiravaš onoga koji je došao da traži smiraj u Allahovoj kući. Nemaš pravo. Ja sam jednom prilikom klanjao, iza meni, dakle, čovjek je stao u safu, dakle, to neka 2 metra, ja čujem onaj bijeli luk. To se čuje, baš se čuje. I ja sam kasnije, kad sam završio namaz, kažem, rekao je Allah, poslanik alejhi selam, bijeli luk je dobar, stvarno je dobar, lijep. Ali kad se najdeš bijelog luka, ne idi u džamiju živi. Taj čovjek je oborio glavu, zato što je bio svjestan da je pogriješio. Razumili smo se mi odmah, ali zbog toga je bitno da čovjek polako saznaje koji je to principi, koji je to upute. Isto tako ako klanjaš na stolicu, pa ne možeš ti doći sa stolicom i bum, prvi saf. Kako će onaj drugom safu za tebe klanjati? Dakle, ako ti treba stolica, sačekaš dok se svi posafaju fino lijepo, pa onda ti staniš u zadnji saf tako da neće nikom ne smijete. Isto tako kada se safam, ako je neka gužva, pogledaj iza sebe da li onaj brat iza tebe može da učini seždu. Ima je razumijevanja. Nemoj sad da te bude u prvom safu, meni je širina, a šta me briga za ostalo? Ne, to nije bit onoga što džamija hoće da napravi od nas. Isto tako, djeca kada dovodite u džamiju. Kaže poslanik alejhi selam, djeca, mala djeca koja ne znaju da razlikuju, lude osobe, nemojte dovoditi u džamiju. Nemamo pravo mi zbog svog nekog čefa da mi uznemiravamo druge. Ako dovodiš dijete u džamiju, onda ga uzmi kraj sebe babo ili majko i neka bude mirno. Nek se polako navikava, ali nema pravo da skače i da vrišti po džamiji. Pustite one priče što kažu nema nama napretka dok ne budemo slušali da igraju djece u džamiji. To nema veze sa ovim. Svako od nas je došao da u Allahovoj kući nađe jedan smiraj. Druga stvar na kraju, dakle, možda ćemo ako Bog snimiti jednu emisiju kako se obavlja namaz, kako se obavlja pravilno i ruku i sežda, i koji su položaj i ruku i nogu, ali morate da one principe, posebno ono što je vrlo bitno, što je namaz, dakle, tuč. Nemoj propuštati ni jednu malu sitnicu, dakle, imate tamo knjigu kako obaviti namaz od profesora doktora Šefika Kurdića. Ne može noge, kada se našteži da one vise u zraku, ne može.
Ne možeš ti muškarac spustiti svoje laktove na seždu, kao što žene obavljaju svoju seždu. Ne može da. A to su neke osnovne stvari koje možeš da naučiš sa običnim jednim mihalom koji možeš da nađeš bilo koju knjižari kod Begove džamije ili u blizini njih. Kada izlazimo iz džamije, vidjeli ste one ljepote, jedna naša sestra kaže, meni je srce ovoliko, kada vi posle namaza se rukujete i grlite posle namaza. Žao mi kaže što mi to nemamo među nama, među sestrama u džematu. Dakle, zašto je džemat bitan? Da znamo jedan za drugog. Ne može se desiti da ja i ti u džematu klanjamo nekoliko godina, a ne znamo kako se jedan drugi zove. A to se kod nas dešava. Kako tek onda da znamo u kakvoj je on situaciji, da li ima djece, da li mu treba pomoć. Možda ima neku curu za udaju, a ti imaš sina za ženitbu. Zašto da ne? Ako si prepoznao vrijednost. To je ta ljepota džemata. I kada izlaziš iz džamije, izlaziš lijevom nogom i kažeš Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu i kažeš Allahumma aftah lana abwaaba fadlik. Ja Rabbi, otvori nam vrata sve blagodati. Jer posle namaza, kao što imate u suri Džuma, kada završi se namaz, raširite se, tražite na faku, radite, nema spavanja. Zato kaže Allahumma aftah lana abwaaba fadlik. I za kraj, dakle, braćo i sestre, vraćamo se na početak kuranskog ajeta. Allahove kuće državaju oni koji vjeruju njega, vjeruju sudnji dan, obavljaju namaz, daju zekat koji se boji samo Allaha dragog. Nemoj tražiti mahana da li je nešto prljavo, da li ima paučini, da li nešta. Nego pitaj gdje ima metla, ima li gdje usisivač, da i ja dam svoj doprinos, da moja džamija bude čista. Ima li, da li su plaćeni računi struje, vode. Svako od nas može da uradi dobro djelo. Neka znate, ako ne možeš sam, udruži se sa jednim bratom, dvojicom, trojicom, desetoricom. Mi recimo u Carovoj džamiji imamo jednog insana koji nam već godinama plaća vodu. Zašto? On može, Allah mu dao i on hoće da ima sevapa od svakoga onog abdesta koji se uzme u abdestanju. A zašto ja i ti ne bismo mogli uzeti da to plaćamo račun struje ili račun plina kada dođu zimski dani. Tako da svako onaj koji provodi vrijeme u onoj toploti i toplini džamijskog ambijenta koji zikri, a da i meni tebi idu sevapi. Dakle, džamije su Allahove kuće i naša obaveza da o njima brinemo više i bolje nego o našim kućama. Molim svevišnjeg Gospodara da nam boravak u džamijama omili, da budemo jedni drugima blizu, jaki, snažni, onakvim kakvim nas Allahu poslanik alejhi selam želi da budemo i kakvim nas svevišnji Gospodar želi da budemo u safu kao u safu koji je čvrst, jako, neprobojni zid, a to nam je u svakom vremenu, a ovo je posebno potrebno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.